Svi zainteresovani proizvođači maline sa teritorije Novog Pazara koji žele da unaprede svoju proizvodnju, uspešnije plasiraju proizvode i bolje zarade, do 16. juna mogu se prijaviti za učešće u projektu Socijalno preduzetništvo u poljoprivredi kao model za smanjenje siromaštva. Projekat realizuju Austrijska razvojna agencija ISB i Inicijativa za razvoj i saradnju IDC u partnerstvu sa gradom Novim Pazarom, Regionalnom razvojnom agencijom Sandžaka Seda i Muslimanskim humanitarnim društvom Mirhamet Sandžak. Cilj projekta je da kroz edukaciju, podršku u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji i preradi kao i tržišni plasman obezbedi veću zaradu poljoprivrednim proizvođačima sa teritorije Novog Pazara. Kako je istaknuto na prezentaciji u Belim vodama, osim edukacije izabranih korisnika, projekat podrazumeva i ekonomsku podršku kroz kooperaciju sa socijalnim preduzećem. 4 godine se bavim malinarstvom. Projekat nam je od veoma velikog značaja. Zato smo se okupili da podržimo projekat. Susrećamo se sa raznim problemima, znači koje pokušavamo i ovim projektom da rešimo. Pozitivno mišljenje, ali i važna očekivanja od projekta imaju i proizvođači malina iz Deževe, gde je takođe održana prezentacija. Veoma dobar i pametan projekat i u svakom slučaju će dati rezultate. Naravno da na početku može i treba da bude i neka bude problema, ali će se u hodu to rešavati. Bitno je da su oni koji planiraju da realizuju taj projekat u sprezi sa nama, da se izgradi jedno poverenje i da se u hodu rešavaju probleme na koje ćemo verovatno nailaziti. Kako je malinarstvo procenjeno kao perspektivna kultura za ekonomsko osnaživanje ljudi na ovim prostorima, inicijativa o unapređenju malinarske proizvodnje potekla je od grada Novog Pazara. Mi smo projekat dobili u saradnji sa našim partnerima od Austrijske razvojne agencije. Projekat je vredan 384.000 eura i grad Novi Pazar učestvuje u tom projektu, odnosno vrši subvencioniša takođe projekat. Ono što je važno kod ovog projekta jeste da imamo dve faze, znači u jednoj fazi izgradit ćemo jednu hladnjaču gde će biti organizovana kroz socijalno preduzetništvo, odnosno hladnjača će da radi bez profita. Sav profit treba da dobije poljoprivredni proizvođač, odnosno malinar ili voćar. Projekat je zapravo mogućnost da ljudi od svog rada žive bolje i kvalitetnije. Ideja je da se ljudima ponudi zaštitar, da im se ponudi, ako jeste poslovni konsultant koji će im pomoći oko subvencija, širenja zasada, traženjem sredstava i svim osnovnim stvarima. I druga komponenta koja je ovdje jako bitna, to je mogućnost da iskoriste te skladišno prerađivačke kapacitete. Zapravo osnovna ideja je da ne budu ucenjeni cenom, da ne budu ucenjeni plasmanom u nekom tržišnom piku, da svoje proizvode koje možda nisu baš konzumni mogu da ubace u proces proizvodnje, jer je osnovna ideja koju ovaj projekat ima da Novi Pazar dobije jedan lokalni brend, jedan lokalni prehrambeni brend. Javni poziv za sve zainteresovane proizvođače maline, naročito žene, biće otvoren do 16. juna. Mogu se prijaviti i dobiti sve potrebne informacije o projektu u prostorijama Razvojne agencije Sandžaka Seda i Muslimanskog humanitarnog društva Merhamet Sandžak.